Dobar vam večer, ovo je Dnevnik. Evropski parlament bi naredne sedmice trebao od vlasti Republike Srpske zatražiti odustajanje od izmjena zakona o unutrašnjim poslovima i opremanje 500 policajaca dugim cijevima. Predviđeno je to rezolucijom koju je pripremio izvjestilac Evropskog parlamenta za Bosnu i Hercegovinu. Evropski parlamentarci trebali bi vlasti manjeg BH entiteta upozoriti da je bilo kakva vrsta međunarodne saradnje, a bez poštivanja nadležnosti države Bosne i Hercegovine, neprihvatljiva, pa čak i kada je navodna borba protiv terorizma izgovor za takve pokušaje. Evropski parlament duboko je zabrinut zbog izjava ministra unutrašnjih poslova i predsjednika Republike Srpske u vezi sa planiranom obukom pripadnika specijalne jedinice policije MUP-a Republike Srpske te u vezi sa nabavkom kalašnjikova kojim bi pripadnici te policije bili naoružani. Naime, posljednjih nekoliko mjeseci Dodik najavljuje zapošljavanje novih oko 500 policajaca koji bi umjesto standardnog naoružanja bili naoružani dugim cijevima. To je nedopustivo, smatraju izvjestioci za Bosnu i Hercegovinu iz Evropskog parlamenta, koji su predložili rezoluciju za Bosnu i Hercegovinu o kojoj će se raspravljati naredne sedmice. Pozivamo vlasti u Republici Srpskoj da ne sprovode nezavisnu međunarodnu i bezbjedonosnu politiku koja bi mogla podrivati politiku na nivou Bosne i Hercegovine. Osim ovoga, u prijedlogu rezolucije upućen je i apel vlastima da ojačaju borbu protiv terorizma s objašnjenjem da terorizam u zemlji ne treba zanemariti, posebno ako se u obzir uzme odlazak državljana Bosne i Hercegovine na strana ratišta. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine potvrdio je da je na strana ratišta otišlo 135 državljana Bosne i Hercegovine. 45 poginulo i preko 50 njih se je vratilo u Bosnu i Hercegovinu. Oni su ozbiljna prijetnja po nacionalnu bezbjednost Bosne i Hercegovine. Mi tako sa bezbjednostnog aspekta tretiramo. Zajedno sa tužilaštvom radimo na tom da se oni procesuiraju. Trenutno ima 18 podignutih optužnica. U rezoluciji Evropskog parlamenta među ostalim iskazana je zabrinutost zbog sve većeg radikalizma među mladima, a istaknuto je i da je potrebno učiniti sve kako bi se građani u Bosni i Hercegovini vratili na svoja prijeratna prebivališta. Bošnjacima u Republici Srpskoj, tvrdi Mujo Hadžiomerović, naoružavanjem policije poručuje se upravo suprotno. Očito u ovom vremenu to što rade aktuelni u vlasti entiteta Republika Srpska zaista je neprihvatljivo, nedopustivo i mislim da time jednostavno pokušava i da na neki način sije strah prema povratnicima. Rezoluciju o Bosni i Hercegovini predložio je izvjestilac Evropskog parlamenta za Bosnu i Hercegovinu Kristijan Preda, a o njoj će se raspravljati na narednoj sjednici koja će se održati sljedeće sedmice. Ovoj temi, ali i drugim otvorenim pitanjima u Republici Srpskoj, nešto kasnije u Dnevniku, razgovaramo sa potpredsjednikom Republike Srpske, Ramizom Salkićem. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine, Dragan Mektić, posjetio je demobilisane borce i članove porodica poginulih boraca koji štrajkuju u Banjalučkom parku Mladen Stojanović i obećao im pomoć. On je izrazio nezadovoljstvo zbog toga što, kako je naveo vlast Republike Srpske, ne poduzima ništa da bi pomogla rješavanju problema štrajkača. Mektić je između ostalog ponovio i da se protokolom o prekograničnom nadzoru između Bosne i Hercegovine i Crne Gore ne prenose nadležnosti sa Republike Srpske na nivo Bosne i Hercegovine, odbacivši takve tvrdnje vlasti u Republici Srpskoj. Optužbe kojima je, kaže, izložen zbog tog protokola, vlast u Republici Srpskoj plasira kako bi prikrila teško socijalno-ekonomsko stanje u Republici Srpskoj. Tvrdim da taj protokol ne prenosi uopšte nikakve nadležnosti. Taj protokol jednostavno omogućuje da naše policijske strukture mogu da odu u Crnu Goru i po istim ovlaštenjima koje ima crnogorska policija može vršiti određene istražne radnje tamo i suprotno na bazi reciprociteta da crnogorska policija može doći u Bosnu i Hercegovinu. Po njima je suština samo kako ide najava. Tada ide, najava se samo vrši preko direkcije za policijsku koordinaciju. I nisam ja to ovlaštenje dao toj direkciji za međunarodnu policijsku saradnju, nego su upravo oni izglasali taj zakon u direkciji. U saobraćajnoj nesreći koja se sinoć dogodila kod Živinica, smrtno je stradao 21-godišnji PM. Do nesreće je došlo nakon sudara automobila kojim je upravljao 21-godišnji AA iz mjesta Šišići, te vozila kojim je upravljao nastradali PM iz mjesta Prilog. Uviđaj su obavili policijski službenici policijske stanice Đurđevik.
Iz službe za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine potvrđeno je da se Nebojša Rojko, koji je osumnjičen za ubistvo pjevačice Jelene Marjanović, nalazi u prostorijama ove agencije u Brčkom. Rojko je službi za poslove sa strancima predat sinoć. Ako potjernica bude raspisana i Srbija zatraži njegovo izručenje, Rojko će biti prebačen u ekstradicioni pritvor gdje će sačekati konačnu odluku nadležnih institucija Bosne i Hercegovine o izručenju Srbiji. Rojko nema državljanstvo Bosne i Hercegovine, te ne bi trebalo biti prepreka za njegovo izručenje. Podsjećamo, Jelena Marjanović ubijena je prije 7 dana, a tijelo je pronađeno u mjestu Borča kod Beograda. Ekonomski rast u Bosni i Hercegovini za 2016. godinu mogao bi biti između 2,6 i 3%, navodi se u izvještaju Svjetske banke. Ukoliko se reforme budu provodile brže, rast bi mogao biti još veći. Jačanju BH ekonomije pomoći će EBRD. Države jugoistoka Europe nastavit će bilježiti rast bruto domaćeg proizvoda koji je već zabilježen u 2015. a očekuje se kako će on 2017. iznositi u prosjeku 3%. Procjena je Svjetske banke. U ekonomskom izvještaju iznesen je podatak kako su Albanija, Bosna i Hercegovina, Kosovo, Makedonija i Crna Gora u protekloj godini ostvarile prosječni rast BDP-a od 2,1%, što je značajan napredak u usporedbi s 2014. kada je cijela regija bila zahvaćena katastrofalnim poplavama. Uz nastavak provođenja reformi, BiH u 2016. godini može računati na BDP od 3%. Svi indikatori koje smo predstavili u izvještaju, znači formalni indikatori koji se koriste za ocjenu financijskog zdravlja, su, da tako kažemo, pozitivni. U izvještaju za BiH navodi se da je u radu s malim i srednjim poduzećima zapaženo da, iako postoji dosta likvidnosti u bankarskom sektoru, one jednostavno nisu spremne davati kredite malim i srednjim poduzećima. Osvrćući se na bankarski sektor RS-a, dvije propale banke nisu sistemske banke, odnosno dijelovi velikih bankarskih sistema, pa to ne bi trebalo utjecati na ostatak bankarskog sektora, istaknula je ekonomistica Svjetske banke. Generalne preporuke su jačanje stabilnosti financijskog sektora, ali i unapređenje uvjeta za vođenje biznisa, te omogućavanje zapošljavanja i otvaranja novih radnih mjesta. Neophodna je i suradnja s međunarodnim razvojnim partnerima, uključujući EBRD, koji pomaže BH ekonomiji kroz različite projekte. EBRD uveliko podržava Bosnu i Hercegovinu na putu ka Evropskoj uniji. Reformska agenda ima ključnu ulogu. EBRD nije samo banka, mi želimo pomoći u procesu reformi. Odlučni smo da pomognemo Bosni i Hercegovini na povećanju ekonomskog rasta, jačanjem finansijskog sektora te podršci privatnom sektoru. Samo u prošloj godini EBRD je BiH pomogao sa 140 milijuna eura kroz 12 različitih projekata. U 2016. se očekuju ulaganja oko 100 milijuna eura. Kao najveći projekt u javnom sektoru bila je investicija na koridoru 5C, te projekt Plava voda. Istovremeno se činilo mnogo u investiranju u privatni sektor kroz različite kreditne linije, kao i direktnim investiranjem u kompanije. Ključni projekat u regionalnom povezivanju je koridor 5C, koji će pomoći u daljem ekonomskom napretku, stoga se nadamo da će taj projekt biti ubrzo završen. U 2015. godini imali nekih 12 velikih projekata. U 2016. očekujemo ulaganje od najmanje 100 miliona eura i imamo velika očekivanja od predstojećeg samita u Parizu, gdje će nam ključni partner biti EBRD. Kako bi priliv investicija u BiH bio veći, potrebno je eliminirati postojeće barijere te unaprijediti poslovnu klimu i kvalitet pružanja usluga. Bez obzira na ekonomski rast i zaposlenost koja je počela da prati ekonomski rast, prosječna stopa nezaposlenosti u regiji i dalje ostaje neprihvatljivo visoka, 21,5%. Bliži se kraj pregovora Bosne i Hercegovine i Evropske unije o adaptaciji SSP-a. Posljednji sastanak pregovaračkih timova bit će održan kraj mjeseca. Bosna i Hercegovina je iznijela svoje zahtjeve i sada se čeka odgovor Evropske komisije. Zahtjev Evropske komisije je da sporazum o stabilizaciji i pridruživanju bude adaptiran u ovom mjesecu. Ministar Mirko Šarović nije siguran da je to realan zahtjev. Sastanak pregovaračkih timova bit će održan u narednim danima, kada će svaka strana iznijeti svoje korigovane prijedloge. Ponuda od strane Brisela, izlazak u susret zahtjevu Bosne i Hercegovine je, rekao bih, ključ za završetak važnog posla.
Dogovoreno je fazno prilagođavanje, odnosno usaglašavanje liste proizvoda za koje će Bosna i Hercegovina postepeno u periodu od 5 godina davati carinske ustupke do potpune liberalizacije trgovine sa Evropskom unijom. Do sada su pozicije pregovaračkih timova bile izuzetno udaljene. Posebno oko ovih jednostavnih mjera Evropske komisije, odnosno AT mjera za voće i povrće, gdje nema pozitivnog signala da bi u adaptaciju SSP-a i ušla trgovina, bescarinska trgovina ovim proizvodima od strane Bosne i Hercegovine prema zemljama Evropske komisije. Bosna i Hercegovina nije spremna ni da da tražene koncesije na neke od najosjetljivijih proizvoda, ističe Šarović. Traži uvođenje sistema kvota za ove proizvode. Posebno za mlijeko, meso, odnosno hranu od ovih proizvoda je također ključ daljih, rekao bih, daljeg progresa u ovom pravcu. Drugi uslov koji je našoj zemlji postavila Evropska unija je objavljivanje rezultata popisa. Dogovor bi trebao biti postignut što prije, jer je 1. juli krajnji rok za objavu rezultata, a od postizanja dogovora do objave trebaju 3 mjeseca. Vrijeme je potpuno sazrelo da se organizuju mirni protesti u Republici Srpskoj, stava su u PDP-u. Protesti su najavljeni zbog trenutnog lošeg stanja u Republici Srpskoj, na kojima bi vlasti u ovom entitetu bile upućene jasne poruke. Predsjedništvo je danas razmatralo i opštu situaciju u Republici Srpskoj i zaključilo da je neophodno da se u najkraćem periodu u okviru Saveza za promjene povedu ozbiljni razgovori oko toga da se organizuju protesti povodom aktuelnog stanja u Republici Srpskoj. Glavni motivi u ovom trenutku i glavni, ako se može tako reći, okidač za jedan ovakav stav jeste poskupljenje struje, jeste jedno opšte nezadovoljstvo i sve veći broj kašnjenja sa isplatama iz budžeta. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik apelovao je danas na sve srpske političke partije da se okupe oko jednog kandidata za načelnika opštine Srebrenica kako bi na ovu funkciju bio izabran Srbin. To bi omogućilo, kaže Dodik, da se prekine spirala lošeg položaja Srba te stalni pritisci. Pozivam SDS, PDP, NDP, DNS, SP i druge političke partije i udruženja građana srpskog naroda u Srebrenici da se okupimo oko jednog kandidata. Ovo je ključno vrijeme u kojem moramo da dobijemo načelnika iz reda srpskog naroda, jer na prostoru Srebrenice žive većina Srbi, kazao je Dodik. Savez za promjene na lokalne izbore izlazi sa maksimalnim jedinstvom, poručeno je nakon sjednice predsjedništva PDP-a. Smatraju da je vlast u Trebinju, na čelu sa Slavišom Vučurovićem, ostvarila dobre rezultate, pa može očekivati dalju podršku stranke. S obzirom da smo u Trebinju, logično je bilo da razgovaramo o situaciji ovdje. Smatramo da je dobro radio, da zaslužuje da bude još jednom podržana, ali opet kažem, konačan dogovor kada sjednemo sa partnerima. Naše susjede iz Srbije dugi niz godina potresa afera krađa beba. Cijena beba na tržištu, kako tvrdi prvi čovjek srbijanskog udruženja nestalih beba, iznosi između 15 i 20 hiljada eura. Nedavno su 4 slučaja ovom udruženju prijavljena iz Tuzle. U međuvremenu, kako bi se riješio problem krađe beba iz porodilišta i njihova trgovina, mladi stručnjak iz Srbije patentirao je biometrijski skener. Međutim, vlast u Srbiji nema novca ili ne želi dati za praktično ovog jedinstvenog sistema zaštite. Višedecenijske sumnje da se u porodilištima mogu zameniti ili čak iz njih nestati bebe konačno bi mogle biti otklonjene. Mladi naučnik Komlen Lalović patentirao je uređaj kako bi se odmah na porođaju dokazalo materinstvo. Radi se o uređaju koji posjeduje 2 polja za skeniranje otiska prsta, minucija otiska prsta, ima svoju memoriju, ima svoje šifarske algoritme, security deo i deo informacijonog sistema. Kompletan taj projekat smo nazvali Sigurno porodilište. On pojašnjava da ne postoji mogućnost zamene bebe ili bilo koje druge greške. Nije moguće pristupiti tuđim podacima ili ih obrisati. Time bi se 100% garantovao identitet, ali bi se i uvelo sistemsko rješenje u utvrđivanju identiteta novorođene bebe. Uzima otisak prsta majke i bebe,
skladište te podatke, šifruje ih cancelable biometrijom, znači jednoznačajan, ne postoji u otvorenom obliku i ne može se uraditi inverzivnim putem, znači ne može se iščupati podatak iz šifrovanog. Da bi se ovaj uređaj koristio, potreban je pristanak majke, kao i da ta radnja bude predviđena zakonom u bolnicama. Patent nije potpuno završen, zato i radimo ovu akciju gdje nam je potrebno 45.000 evra da bismo završili kompletne funkcionalnosti samog uređaja, licence, šifarske algoritme, informacioni sistem. To je mnogo šira priča. Iako su u Ministarstvu zdravlja Srbije prepoznali značaj ovog projekta, kažu novca nema. Pa moram reći da su oni načelno za ovo, međutim oni imaju komplikovane procedure, ne ulazi se odmah u to, ne daje se novac. Oni su rekli, eto, mi smo podrška, a vi to ako možete uradite, implementirajte. Krađa beba je posao bez ulaganja. Za 40 godina iz porodilišta je nestalo oko 100.000 novorođenčadi, tvrdi Vladimir Čičarević, predsjednik udruženja Roditelji nestalih beba Srbije. Pre 40. nešto godine je bila prva prijava za ukradeno dete. Krađa beba još uvek nije stala, ona se i dalje dešava, cena bebe od 15 do 45.000 evra. Sistem je sledeći, znači da se lažira smrt novorođenčad u porodilištu. Umešane su i porodilište, i matične službe, i centre za socijalni rad, i masa ljudi koja, da kažem, radi u tim ustanovama. Mi smo u potpunosti razotkrili ceo lanac krađe beba, predočili svim nadležnim ministarstvima u toku izrada tog čuvenog lex specialisa zakona koji bi trebao nešto da uradi po pitanju tih, da kažem, ljudi koji su činili ta zla dela. Gospodin Čičarević ističe da su prijave pristizale iz Bosne i Hercegovine. Imali smo 4 prijave iz Tuzle, imali smo još za neke gradove, s tim što naravno različiti su zakoni kada su u pitanju matične knjige, kada je u pitanju bolnička dokumentacija. Mi u Srbiji imamo pravo na fotokopiju dokumenata. Mislim da u Bosni zakon ne dozvoljava da građani uzmu fotokopije svojih dokumenta, jer mi na osnovu tih dokumenta naravno dolazimo do deci, dolazimo do toga da nešto nije u redu. A mi postavljamo pitanje, da li državi u kojoj se na stotine miliona evra daju za jedan most, 45.000 evra predstavlja toliki problem koliko bi inače bilo potrebno za pilot projekat ovog patenta? Za Dnevnik TV1 iz Beograda, Uroš Bošić. 21-godišnji Tarik Hrustić iz Zenice rođen je sa Down sindromom. Ipak bolest ga nije spriječila da postiže zavidne sportske rezultate. Tarik igra stoni tenis i do sada je osvojio 12 medalja. Najbolji rezultat postigao je prije 2 godine na takmičenju specijalne olimpijade kada je osvojio prvo mjesto. Stoni tenis je najveća Tarikova ljubav. Njegov otac, Admir Hrustić, priča kako je Tarik prvi put stoni tenis vidio na Kipru kada su išli na liječenje. Od tada stalno je, kaže, tražio da igra. Došli smo kući, nabavili stoj, ovdje praktično smo igrali stalno. I onda kad je krenuo u školu, onda su u školi isto forsirali. I onda je preko školi učesnik specijalne olimpijade igra stoni tenis u krugu Bosne i Hercegovine. Tarik najviše trenira u školi sa nastavnikom, često vježba i sa ocem u gradskoj dvorani ili igraju ispred kuće gdje je sve i počelo. Do sada Tarik je osvojio 12 medalja. Najbolji rezultat je osvojio prije 2 godine na takmičenju specijalne olimpijade. To je bilo kao balkansko prvenstvo u Zenici ovdje. I prvo mjesto je osvojio u svojoj skupini. A prošle godine u Sarajevu isto gdje je bilo najjače, gdje su bili Slovenci i Srbije su bili i Crnogorci. Admir kaže kako je dobijao savjete da Tarika odvede kod profesionalnih trenera koji bi sa njim radili, no problem je, ističe, što Tarik jako slabo priča i teško razumije. Znači ja sa njim imam mi tu koji smo naučili smo komunikaciju u kući i onda mi sa njim znamo šta i kako. Kad dođe sam takmičenje pa trener svom igrač koji igra protiv njega, koji je bolji od njega i fizički i psihički i sve i komunikativniji, on njemu kaže desno ima na snimcima. On njemu govori desno, desno, lijevo, kako će. A ja njemu ne mogu reći desno, kao nema pojma šta je desno. Nego on instinktivno igra onako kako zna da igra. Taj instinkt daleko ga je doveo. U reprezentaciju Tarik ne može, ali ne može mu niko oduzeti ni ljubav prema ovom sportu. Već u oktobru Tarik će ponovo zaigrati i to na specijalnoj olimpijadi u Sarajevu. Cijela porodica očekuje i nada se odličnim rezultatima. Počela je bitka za Alep, najveći grad u Siriji. Od ishoda ove bitke mogao bi zavisiti ishod rata u Siriji. Grad je podijeljen između Islamske države, Al-Nusre i pobunjenika sa jedne strane i vladinih snaga Bašara al-Asada te kurdske policije sa druge strane. Pa
Vlada kontroliše zapadne dijelove grada, pobunjeničke grupe Istok. Islamska država i drugi pobunjenici, uključujući grupe koje podržavaju Asadove neprijatelji, se bore i jedne protiv drugih, sjeverno od grada na području teritorije gdje Turska i SAD prave planove da slome islamsku državu. ISIL i Front al-Nusra danas granatiraju vladine i položaj kurdske policije u Alepu. Samo al-Nusra je usmrtila 18, ranila 61 civila, javlja Ruski centar za pomirenje u Siriji. Ranije Islamska država poražena u gradu Al-Raj na granici sa Turskom. Ovaj poraz bi mogao biti podstrek ISIL-ovim protivnicima da poraze islamiste u Alepu. Ekstremisti su se okomili nad Meir. Tamo su zarobili više od 300 radnika u jednoj fabrici cementa istočno od Damaska. Sirijski mediji javljaju da je većina oslobođena, da ih je četvero ubijeno, a da blizu 20 radnika koji su pristalice sirijske vlasti i dalje drže u zarobljeništvu. Džihadisti ne prezaju od upotrebe hemijskih sredstava koje su nedavno koristili pri napadu na sirijsku vojsku u jednoj aviobazi. ISIL je ispalila granate sa otrovnim hemijskim sredstvima. Branitelji aviobaze posvjedočili su da su vojnici dobili napad gušenja. Otvorili su i novi front u Libiji. Broj boraca udvostručili su za manje od godinu dana i sada ih je 6000, upozorava iz američke komande u Africi. Ipak u Libiji nemaju značajnijih pobjeda. Amerika će Iraku donirati još 155.000 dolara humanitarne pomoći, čime će se pomoć ove zemlje Iraku povećati na blizu 800 miliona dolara. Ovo je obećao američki državni sekretar John Kerry prilikom posjete Bagdadu. Sredstva su namijenjena za potrebe Iračana koji su raseljeni uslijed sukoba sa ISIL-om i drugim grupama unutar zemlje. Nakon Iraka, Kerry je jutro stigao u nenajavljenu posjetu Afganistanu. Sastao se sa rukovodstvom ove zemlje te poručio da Amerika podržava vladu nacionalnog jedinstva. Briselski kvart Etrebek danas je bio blokiran, a građani evakuisani zbog antiterorističke operacije koju je provela briselska policija. Više od 50 policajaca, snajperista te pripadnika kontradiverzione jedinice pretreslo je jedno skladište u ovoj ulici. Prije nekoliko dana policija je uhapsila 6 osumnjičenih, a među njima se nalazi i Mohamed Abrini, osumnjičen za teroristički napad u Parizu. Pretpostavlja se da je Abrini treći čovjek koji je snimljen neposredno pred teroristički napad na briselski aerodrom. Hrvatska jučer nije iznijela svoje mišljenje za otvaranje poglavlja 24 Srbiji za pristup Evropskoj uniji, pa je ova tačka skinuta sa dnevnog reda. Danas predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović poručuje da Hrvatska nema namjeru da postavlja ultimatume Srbiji, ali da se moraju ispuniti svi preduslovi. Ranije je Komitet za proširenje Vijeća Evropske unije postigao saglasnost da se u junu otvori poglavlje 24. Evo reakcije iz Srbije. Lečiti hrvatske frustracije na račun Srbije je pogrešno na prvo mjesto za Hrvatsku. Ali odmah da vam kažem, ovo više nije pitanje za Hrvatsku. Ovo je pitanje za Brisel. Brisel je taj koji treba da pokaže da li mu je stalo do Srbije i da li mu je stalo do toga da Srbija bude deo evropske porodice, a ne da Srbija bude ta koja će pristajati na ove ili one ucjene. Bivšeg predsjednika opštine Štrpce Zvonka Mihajlovića kosovska policija je prvo uhapsila, a zatim i pustila zbog nedozvoljenog posjedovanja oružja. Mihajlović je ujedno i kandidat SRS-a za predstojeće parlamentarne izbore. Odmah su reagovali iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju te Pokrajinskog pokreta socijalista Kosova i Metohije. Kažu, kosovska vlast na ovaj način želi da zaplaši Srbe na Kosovu. Dodaju, ovim, ali i hapšenjem Olivera Jovanovića, vlast na Kosovu želi da obezglavi Srbe na Kosmetu. Gost dnevnika je Rami Salkić, potpredsjednik Republike Srpske. Gospodine Salkić, dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Evo, na samom početku, još aktuelna tema, presuda Radovanu Karadžiću. Moram vas pitati za vaš komentar. Pa ja mislim da mi porodice koje smo preživjeli sve stravične zločine i svi građani u Bosni i Hercegovini ne možemo biti potpuno zadovoljni sa onim što je presuđeno sa iznosom kazne,
a i ne možemo biti zadovoljni, pogotovo onih koji dolaze iz ovih 7 opština koje nisu obuhvaćene i nisu presuđene. Mi vjerujemo i ubjeđeni smo da sve ono što se dešavalo u tim opštinama, ali vjerujem i u nekim drugima, može se i po nama je takle, čvrsto smo uvjereni da se tu desio genocid, ali evo Sudsko vijeće to nije utvrdilo. Uvjereni smo i nadamo se da će to u žalbenom postupku biti dokazano i da će Karadžić biti osuđeni za zločin genocida i u ovih 7 opština. Evo sa druge strane, kakvo je stanje na terenu? Je li povećan broj napada, kako verbalnih, tako i onih fizičkih, na povratnike nakon presuda Radovanu Karadžiću i Vojislavu Šešelju? Mi smo vidjeli da je nakon presude Vojislavu Šešelju, odnosno nakon oslobađanja, jedna grupa radikala, sljedbenika Šešelja pokušala izazvati ozbiljne incidente u Srebrenici. Bilo je tih aktivnosti na nekim drugim mjestima. U proteklih 7 dana evidentno je da je došlo do određeni pogoršanja. Imali smo grafite u Čelincu, imali smo verbalne napade na jednu mualimu u Bijeljini, imali smo ispisivanje grafita u Bijeljini, napade na glavnog imama u Vlasenici i neka druga sporadična dešavanja koja su promakla medijima, ali za koja mi znamo i uvjereni smo da se to može povezati sa ovim posljednjim presudama koje se desila, može se povezati i sa sveukupnom, ja bih rekao, radikalizacijom koja se dešava na prostoru entiteta Republika Srpska. Pominjete paradiranje radikala u Srebrenici, okupljanje četnika u Višegradu. U kakvom onda ozračju žive povratnici? Povratnici znaju gdje žive. Dakle, mi smo na prostoru i u prostoru gdje znamo da nismo dobrodošli i znamo da živimo tamo odakle su nas silom protjerali, gdje je počinjen genocid i gdje je počinjeno etničko čišćenje, gdje su ubijeni mnogi Bošnjaci. Mi smo svjesni toga i same te činjenice govori o kakvom mi ozračju boravimo i živimo. Naravno, mi smo spremni i svjesni smo ušli u ovaj proces, uvjereni da smo mi svoji na svome i da nam ne može niko oduzeti pravo da živimo tamo gdje smo rođeni. U ovom kontekstu u kojem vi govorite, paradiranja u Srebrenici i postrojavanja u Višegradu, ja sam protekli 7 dana 2 puta razgovarao sa ministrom unutrašnjih poslova, upozoravajući ga i govoreći mu da su to postupci koji još više usložnjavaju i onako po meni vrlo složeno stanje kad je u pitanju bezbjednost, kad su u pitanju određena kretanja u ovom entitetu i zamolio da Ministarstvo unutrašnjih poslova učini onoliko koliko je moguće, a moguće da učini puno više nego što do sada čini, da se te grupe i grupacije ne okupljaju i ne paradiraju. Dakle, dobio sam uvjeravanja da oni prate i da znaju za sve jednoga koji se okuplja i koji poduzima korake na okupljanju i da oni po njemu imaju situaciju pod kontrolom. Kada je jedno takvo stanje, da li se onda situacija u pogledu zapošljavanja, obrazovanja, socijalne, zdravstvene zaštite poboljšava ili pogoršava kada su u pitanju povratnici u Republici Srpskoj? Ja govorim o ovim problemima već jedno izvjesno vrijeme. Dakle, neki me razumiju, neki ne razumiju. Početak procesa povratka je tekao vrlo teško pod prijetnjama, pod opstrukcijom pa i fizičkim blokadama. Kada se vidjelo da taj proces teče, da se ne može fizički zaustaviti, mi smo došli u jednu drugu fazu, a to je faza u kojoj vlada, govoreći o entitetskoj, pa govoreći o lokalnim zajednicama, čini sve da spriječi bilo kakvu mogućnost ekonomskog opstanka i života povratnika na prostoru entiteta Republika Srpska. Dakle, Bošnjaci, a i Hrvati, su onemogućeni da rade u zdravstvenom sektoru, u školskom sektoru, u javnim preduzećima, u vladinim institucijama, agencijama, lokalnim zajednicama. I to je jedan novi vid borbe koji sistem, govorimo o celokupnom sistemu u Republici Srpskoj, se vodi kako bi ljudi odustali od povratka i kako bi odustali od života na svojim ognjištima, jer jednostavno želim se kazati da vi možete ovdje živjeti, ali nećete moći ostati egzistencijalno i onda morate napustiti. Koja je svrha, gospodine Salkić, promjene zakona o policiji i formiranja rezervnog sastava policije u Republici Srpskoj? Pa ja mislim da se taj rezervni sastav policije uopšte neće ni formirati. Financijska situacija i okolnosti u kojima
egzistira celokupna vlada i celokupan sistem u entitetu pokazuju da nema dovoljno sredstava da funkcioniše ni postojeći sistem, a kamo da se uvodi neki rezervni sastav. Ja mislim da je to više marketinški potez, više psihološki pokušaj pritiska na javnost pa i na određena kretanja unutar Bosne i Hercegovine, kako zapravo predsjednik Republike Srpske ima neku oružanu silu sa kojom može raspolagati u datom trenutku poduzmati određene korake. Dakle, ta oružana sila koju on mašta i sanja ne može njemu donijeti ništa dobro, niti može bilo kome u Bosni i Hercegovini donijeti nešto dobro. Dakle, mi moramo se okrenuti nekim drugim procesima i nekim drugim kretanjima koja bi trebala i ja vjerujem da mogu obezbijeti bolji život za sve građane. Da li je to možda na neki način evo priprema za spriječavanje smjene vlasti u Republici Srpskoj ili hapšenja visokih dužnosnika koji se povezuju sa kriminalom? Pa čak i da postoji taj rezervni sastav, ja sam uvjeren da policija treba da proganja i da sljeđuje i prati one koji krše zakon, a ne da se formira i da postoji kako bi štitila one koji žele ga kršiti. Dakle, ja mislim da policija u entitetu neće biti na strani oni koji su osumnjičeni ili za koje postoji određena sumnja ili dokazano da su nešto počinili, već da će ona učiniti sve zajedno sa drugim agencijama da ti ljudi budu privedeni i da na neki način odgovaraju za ono što su učinili. Jer zapravo i policija u ovom entitetu ima loše uslove za rad, ima male plate, ima loša materijalno-tehnička sredstva, upravo zahvaljujući i onima koji su pljačkali sistem, uzimali novac sebe, a nisu ga usmjeravali tamo gdje su ga trebali usmjeravati. Još jedna aktuelna tema koja se veže za manji BH entitet je propast banaka. Dakle, u Republici Srpskoj, kako je moguće da u Republici Srpskoj u relativno kratkom vremenu, kratkom roku, propadne nekoliko banaka, sve su poslovale sa entitetskim institucijama? Pa nije to kratak rok. Dakle, o ovom problemu se govori zadnjih nekoliko godina. Dakle, i jasno je rečeno da je u veoma teškom stanju Bobar banka, Pavlovića banka, da je Balkan Investment banka, od koje je posle preinačeno samo ime u Banku Srpske, da su to sve banke koje su rizične, koje imaju određene probleme i one su se vještački na aparatima održavale kao da su u životu i slala se neka medijska slika da je to sve stanje u redu. A zapravo one su samo tonule sve dublje i da je sistem bio spreman da poduzme konkretne korake, one bi možda propale možda neka prije dvije godine, neka prije godinu, a neka ove godine. Međutim, sistem je to sve pokušavao ugušiti nadajući da će se nešto desiti i da će se nešto promijeniti. Onda se desilo ovo što se desilo, krah bankarskog sistema. Nisu ovo ima jedine. Još ima banaka u Republici Srpskoj koje su u rizičnoj zoni koje će možda u nekom narednom periodu doći u kriznu situaciju. Dakle, ovdje je odgovornost na vladi, odgovornost na agenciji koji nisu poduzimali zapravo ili su poduzimali, ali su to bili neki izvještaji koji nisu ugledali svjetlo dana i nisu odaslane prave poruke građanima da budu spremni, da komitentima da budu spremni, jer kad pogledate koliko je sredstava ozbiljnih preduzeća zarobljeno u tim bankama, onda nije ni čudo što se ta preduzeća nalaze u teškom stanju. Kako onda je ekonomska slika u Republici Srpskoj, kako žive građani u entitetu? Pa ja moram kazati ono što ja vidim. Dakle, obilazeći da građani vrlo teško žive, da su plate veoma male i oni koji imaju sreću da rade, da su neredovne, a da je zapravo jedino što je redovno u ovom trenutku, a i to je upitno u budućnosti, da budžetski korisnici imaju koliko toliko redovne plate. Na nivou lokalne zajednice, postoje lokalne zajednice gdje se plate korisnicima kasnije po nekoliko mjeseci. Dakle, ni tu nije stanje dobro. Privreda, pogotovo nakon propasti ovih banaka, u veoma teškom stanju i ukoliko se nešto ne učini u vrlo skorije vrijeme, stanje će biti sigurno puno teže. Privrednici i privredna komora svakodnevno šalju vapaje da se nešto uradi, da se nešto promijeni. Vlada, nisam siguran da ide u tom pravcu. Evo, bliže se i lokalni izbori. Šta očekujete od predsjedećih lokalnih izbora kada su u pitanju probosanske stranke, ali evo, ukupna politička scena u Republici Srpskoj?
Pa politička partija iz koje ja dolazim je opredeljenja da mi trebamo napraviti snažan probosanski blok koji će zajednički djelovati gdje god to moguće i koliko je god moguće više na lokalnom nivou kako bismo popravili krvnu sliku u smislu odbornika u opštinama u ovom entitetu. Uvjereni smo da postoji kapacitete za tako nešto i mi ćemo dati sve od sebe da to i učinimo. Vjerujemo da možemo zadržati dva bošnjačka načelnika u ovom entitetu, ali i otvoriti neka druga polja i nekoliko drugih opština gdje bismo mogli otvoriti ozbiljnu utakmicu kada je u pitanju borba za načelnike opština. Kada je u pitanju sveukupna slika, vjerujem da će ona biti veoma slična ovoj trenutnoj. Dakle, oba dva politička bloka, jedan savez za promjene i drugi okupljen oko vlasti u entitetu, mislim da su prilično izjednačeni i u mnogim situacijama Bošnjaci pa i Hrvati kao povratničke zajednice na ovom području odlučit će ko će zapravo pobijediti za načelnika. I mi očekujemo da te političke opcije, jedna i druga, spram svojih očekivanja da mi njih podržimo u nekim lokalnim zajednicama, počnu mijenjati svoju politiku. Ne vidimo da i jedan od ta dva bloka radikalno mijenja političku svoju poziciju i odnos prema povratnicima, Bošnjacima i Hrvatima. Odnosno, bolje je kazati građanima, Bošnjacima i Hrvatima, jer povratnici to je već davno prevaziđen termin. Narednog mjeseca je otvorenje obnovljene Ferhadija džamije. Kakvu poruku šalje otvaranje džamije? Ja primjećujem veliku radost kod svih Banja Lučana, dakle i Srba i Bošnjaka, kada je u pitanju otvor Ferhadije, sa puno ljudi razgovaram. I nedavno mi je jedan pripadnik srpskog naroda rekao da mi se radujemo Ferhadiji. Zapravo ja sam upoznao Banja Luku preko Ferhadije. Prvu razglednicu koju sam dobio iz Banja Luke na njoj je bila Ferhadija i to je simbol i ja tako to osjećam. Vjerujem da je Ferhadija velika šansa za Bosnu i Hercegovinu, velika šansa za Banja Luku i uvjeren sam da će svi građani, sve institucije podržati otvor Ferhadije, da protekne se u najboljem mogućem redu. Ja apelujem i pozivam se one koji mogu tome doprinijeti da to i učine. Ferhadija je simbol stradanja kulture, simbol stradanja civilizacije, simbol stradanja objekata islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i vjerujem da podizanje Ferhadije može pojačati naše, bolje učvrstiti naše međuljudske odnose. 2001. godine kada se desio stravičan napad i ubistvo vjernika u Banja Luci prilikom polaganja kamena temeljca, to je bio snažna je to bila poruka da se ne treba vraćati, da je to nesigurno područje i da je to područje gdje su još uvijek oni koji žele ubiti nekoga samo zato što je drugačiji. Mi sada želimo 15 godina poslije da otvor Ferhadije da bude poruka da ovo je slobodan grad, ovo je slobodna zemlja u Bosni i Hercegovini. Kako god da se zovete, možete živjeti gdje god hoćete, onako kako vi hoćete, ispovjedajući vjeru onako kako mislite. Dakle, mi se nadamo da će takve te poruke biti. Institucije, entiteta su spremne. Koliko sam ja mogao vidjeti kroz razgovore, a bilo je puno razgovora, da podrže i da pomognu da ovaj otvor protekne u najboljem mogućem redu. Vjerujem da će biti pažnja čitave regije na tom otvoru i vjerujem da svi oni koji dođu da će biti zadovoljni. Evo još jedna tema koja je, moramo je pomenuti, otvorena jako dugo, učenje bosanskog jezika u Republici Srpskoj, dakle povratnička djeca. Postoje li pomaci u rješavanju pitanja jezika koje uče djeca povratnika? Ja u ovom trenutku ne primjećujem pomake. Početkom godine ja sam jasno kroz jedno pismo koje sam uputio Američkoj ambasadi, OHR-u, OSCE-u, Uredu visokog predstavnika za visokog evropskog povjerenika u Sarajevu i upozorio ih na ovo veoma teško stanje. Upozorio ih na uputu koji je Prosvetno-pedagoški zavod entiteta poslao školama kada je u pitanju eksterna matura. Upozorio ih da djeca u Zvorniku, da djeca u Janji, da djeca u Doboju i drugim mjestima neće prihvatiti knjižice u kojima bude pisao srpski jezik ili bude pisao jezik
bošnjačkog naroda ili bošnjački jezik. Prihvatit će knjižice i svjedočanstva samo tamo gdje bude pisao bosanski jezik. Dakle, ovo je vrlo ozbiljno stanje i prilika je da se još jednom pozovu svi oni koji mogu da ovo stanje promijene, da ovo stanje riješe na neki način, želeći da ne dovedemo djecu u nezgodnu situaciju. Dakle, djeca su pohađala čitavu školsku godinu nastavu, a na kraju će doći situaciju da ne mogu uzeti svoje knjižice zato što su uvredljivi sadržaji za njih tamo i njihove roditelje. Dakle, ovo je vapaj, molba. Mislim da ne činimo dovoljno na tome. Dakle, mislim da se ne čini da mi imamo u entitetu Republika Srpska dva isturena odjeljenja, dvije škole, jedna iz Sarajeva. Ja ne bih rekao baš da su isturena odjeljenja, već se provodi edukativna nastava. Jedna je škola iz Jelaha u Vrbanjcima kod Kotor Varoši i ti se ljudi susreću sa ozbiljnim problemima. Dakle, nemamo mi odgovor. Tamo roditelji moraju da prikupljaju sredstva, da plaćaju nastavnike, da dolaze zato što neko kantonalno ministarstvo ili neko, ne znam, nija drugo ministarstvo nije spremno da ispoštuje svoje obaveze. Dakle, država je jaka onoliko koliko smo mi svi spremni da za tu državu podnesemo žrtve. Dakle, u ovom trenutku ja se bojim da nisu svi podjednako spremni da podnesu žrtvu. Roditelji ove djece i ova djeca podnose ogromnu žrtvu za državu, pa rekao bi za bošnjački narod, jer on se bore za bosanski jezik i onaj koji je u Sarajevu i onaj koji je u Banja Luci. Dakle, oni koji nemaju problema moraju imati više saosjećanja sa onima koji imaju više problema. Evo za kraj razgovora, kako ocjenjujete odnos, uslovno rečeno, političkog Sarajeva prema povratnicima u Republici Srpskoj? To je najteže pitanje i meni najteži odgovor. Dakle, kad ste ovdje u Sarajevu i iznosite probleme, oni onda govori o tome kako zapravo oni daju ogromna sredstva, rade se putevi, infrastruktura, to je tamo negdje u Republici Srpskoj. Onda kad odete u Šipovo, odete u Bosansku Dubicu, odete u Prnjavar, odete, ne znam ni ja, u neko mjesto, on kaže, nas su zaboravili ovi iz Sarajeva. Istina je vjerovatno negdje na sredini. Ali evo i ova činjenica da roditelji u Kotor Varoši moraju da skupljaju od svojih usta da bi platili nastavnike za svoju djecu, a to nije neko drugi uradio, to pokazuje i vrlo je simptomatično. Dakle, Sarajevo mora da bude svjesno. Ima li evo, u tom smislu međunarodna zajednica uopće dakle, više značajnu ulogu, jer unatoč njihovim apelima neki od ključnih problema zaista nisu riješeni na koncu? Međunarodna zajednica mora nešto više urati osim apela. Ja sam tražio od OSCE-a, od ambasadora Mura, da poduzmu se ozbiljnije mjere prema entitetu Republika Srpska zbog ugrožavanja bosanskog jezika. Nisu nama dovoljna pisma, saopštenja i izjave. Nama trebaju konkretna djela. Mehanizam postoji. Dakle, i Evropska unija, i OSCE, i OHR, svi oni imaju mehanizam da obezbijede kako da imamo bosanski jezik u entitetu Republika Srpska. Kako su zapravo obezbedili, nije Dodik tek tako odustao od tog referenduma ili od nekih drugih pitanja. Dakle, mehanizmi postoji. Samo je pitanje da li je međunarodna zajednica spremna da upotrijebi mehanizme da Bošnjaci imaju pravo na bosanski jezik u Republici Srpskoj. Gospodine Salkić, hvala vam lijepo što ste izdvojili svoje vrijeme i gostovali u Dnevniku TV1. Hvala vama na pozivu. Hvala lijepo. U Dnevniku toliko, slijede sportske aktuelnosti, nakon toga i prognoza vremena. Hvala vam za pažnju i lijep pozdrav.